U gradskoj kući danas su uručene nagrade uspešnim mladim matematičarima koji su na okružnom takmičenju održanom 19. marta u osnovne školi Kizurištvo osvojili zapažene rezultate. Na takmičenju je učestvovalo ukupno 177 učenika od 4. do 8. razreda, od toga iz Subotice 136, Bačke Topole oko 30, a iz Malog Iđoša je učestvovalo 10 učenika. Tako da mi imamo ukupno 8 prvih nagrada, od 4. do 8. razreda imamo 17 drugih nagrada, 24 treće nagrade i 27 pohvala. S obzirom da smo imali dobar odaziv donatora kojima se zahvaljujem i koje ću javno i pročitati i zahvaliti im se pojedinačno, omogućili smo deci da kupimo knjige i dosta slatkiša, tako da evo ovom prilikom zahvaljujem se svima koji su nam pomogli i zahvaljujem se svom kolektivu koji je isto pomogao da takmičenje lepo prođe. I ja se nadam da ovo takmičenje državno koje nam predstoji će biti uspešno i da ćemo uspeti da savladamo i taj zadatak. Preko 150 učenika je učestvovalo na okružnom takmičenju i 50 učenika, odnosno imamo oko 50-ak nagrada, od toga 7 prvih, i moram da kažem da je najbolji u bodovima izražen rezultat u 6. osnovne, gde imamo 2 učenika sa maksimalnih 100 bodova i sa originalno rešenim zadacima, što nam je posebno drago. Najuspešniji učenici plasirali su se na državno takmičenje koje će biti održano 23. aprila, dok će svečana podela nagrada biti upriličena dan kasnije, također u Velikoj Većnici.